Deseti po redu zimski festival tradicija počeće u subotu u 9:00 na parkingu ispred male gostione, dok će u nedelju u 11:00 kod muzičkog paviljona startovati 24. trka Deda Mrazeva. Po rečima Hargite Erči, članice gradskog veća zadužene za turizam, investicije i međunarodnu saradnju, obe manifestacije su tradicionalne i veoma posećene. Prošle godine je bilo otprilike 120.000 noćenja do kraja godine, znači sad je negde oko 110.000. To znači da će do kraja godine biti isti broj noćenja kao i prošle godine, što je jako dobro. Ove manifestacije doprinose samom Paliću i turizmu na Paliću, tako da jako su nam bitne. Posetioci će na zimskom festivalu tradicije imati priliku da obiđu vašar lokalnih proizvoda na kojem će biti predstavljene ručno pravljene unikatne namirnice, ukrasi i novogodišnji predmeti. Također biće održano i 10. takmičenje u pečenju čvaraka u kojem će učestvovati 15 do 20 ekipa. Što se izložbe tiče, imamo više od 45 izlagača. Oni će izložiti svoje ručno pravljene predmete tradicionalnim načinima. Posetioci moći će tamo da probaju, da degustiraju proizvode. Biće tu i upotrebnih, ukrasnih predmeta, namirnica, pića. S obzirom na predstojeće praznike, pretpostavljam da će najviše božićnih stvari i novogodišnjih stvari biti na manifestaciji. Očekuje se da će u trci Deda Mrazeva biti oko 3000 učesnika, dužina staze 2 km. Namenjena je mladima i starima, a svi će dobiti medalju. Jedini uslov za učešće je kapa ili kostim Deda Mraza. U manifestaciji će učestvovati i volonteri Crvenog krsta Subotice, kojima od 10 do 13 časova građani mogu predati novogodišnje paketiće za mališane korisnike narodne kuhinje.